ekser u kovčegu ukrajinskog sna. Kineski mediji o novim namerama Kijeva. Apsolutno nerealno. Kijevski režim može zaboraviti nade da će održati mirovni samit Ujedinjenim nacijama bez Rusije, piše kineski Global Times. Ranije su ukrajinske vlasti saopštile da nameravaju da održe odgovarajući sastanak Ujedinjenim nacijama u februaru sljedeće godine. Istovremeno, šef ukrajinskog ministarstva spoljnih poslova Dimitrij Kuleba rekao je da će Moskvi biti dozvoljeno da učestvuje na samitu tek nakon što bude održan međunarodni tribunal. Prema mišljenju novinara kineskog izdanja, takav razvoj događaja bi lišio samit svakog smisla.